Svečanom ceremonijom otvorene su paraolimpijske igre u Tokiju koje će trajati do 5. septembra. Ceremonija je uz poštivanje korona protokola održana pred praznim tribinama nacionalnog stadiona. U svečanom defileu bila je i delegacija Bosne i Hercegovine koju predstavlja 16 sportista. Paraolimpijske igre u Tokiju najveće su po broju sportista koji učestvuju. Domaćin Japan ima najbrojniju delegaciju sportista, 254, što je dvostruko više nego 2016. godine u Rio de Janeiro. U narednim danima srušit ćemo stereotipe i pokazati da svaka osoba sa invaliditetom treba biti aktivna, vidljiva kao član koji doprinosi zajednici, sada više nego ikada. Ukupno 4403 sportista, od kojih je 2550 muškaraca i 1853 žene, takmiče se u 22 sporta i 23 discipline. Kada mislimo o fizičkom stanju u kojem se nalaze paraolimpijci, onda moramo učiniti sve kako bi se igre održale u okviru sigurnosnih protokola. Nažalost, zbog sigurnosnih razloga publike neće biti. Moja poruka je da uključite televizor i uživate što više možete u paraolimpijskim igrama. Bosnu i Hercegovinu predstavlja 16 sportista i to reprezentacija BiH u sjedećoj odbojci koju čine kapiten Sabahudin Delalić, Dževad Hamzić, Ismet Godinjak, Ermin Jusufović, Adnan Manko, Adnan Kešmer, Asim Medić, Nizam Čančar, Stevan Crnobrnja, Jasmin Brkić, Safet Alibašić i Mirzet Duran. Također će se za medalju boriti i bacač kugle Dževad Pandžić, strijelci Zerina Skomorac i Ervin Bejdić, te stonoteniser Haris Eminović koji je nosio zastavu BiH na svečanosti otvaranja igara.